Dobroveče, poštovani gledalci. Vreme je za još jedno izdanje Hronike Pirotskog okruga na dlanu. U večerašnjoj emisiji, između ostalo, govorimo o predstojećem sajmu Pirotske peglane kobasice, ali i promociji brendova Pirota na sajamskim manifestacijama. Ovih dana u Beogradu na sajmu etnohrane i pića predstavljaju se turistički potencijali i gastronomski specijaliteti našeg grada. Između ostalog, govorimo i o temama iz oblasti zdravstva, temama iz oblasti poljoprivrede, kao i o temama iz oblasti kulture. Gošća Hronike je Bojana Mitić iz Narodne biblioteke Pirot. Danas obeležava i Svetski dan televizije. To je povod zbog koga su danas u našoj televiziji bili đaci prvaci iz osnovne škole 8. septembar. Vidjet ćete tokom emisije i kako izgledala njihova poseta našoj kući. Otprilike o tome govorimo do 19 sati, a ovo su vesti dana. Počelo prijavljivanje za učešće na predstojećem sajmu peglane kobasice. Obeležavanje dana kopnene vojske i u Pirotu. Koncert violiniste Feliksa Aja i pijanistkinje Klaudije Brako u dvorani Doma kulture. Osjećati se sigurnije, živjeti lagodnije, to svi želimo. Liderski tim profesionalaca u službi vašeg ležernijeg života. Jer kad imate sigurnost, sve drugo su sitnice. Dunav osiguranje. Prijavljivanje izlagača za učešće na predstojećem 7. po redu sajmu Pirotske peglane kobasice počelo je danas i traje do 15. decembra. Izlagači Pirotske peglane kobasice prijave mogu da popune u prostorijama turističke organizacije Pirot od 8 do 16 sati. Prijavljivanje registrovanih izlagača vina, sireva i kačkavalja i izlagača suvenira počeće 3. decembra. Sajam Pirotske peglane kobasice održat će se 26. i 27. januara u sportskoj hali Kej. Ono što je jedinstveno kod sajma Pirotske peglane kobasice i kod samog proizvoda Pirotske peglane kobasice, jer mi kao organizacija i organizacijni odbor učestvujemo maltene od samog početka pripreme Pirotske peglane kobasice. Naše komisije obilaze početak pripreme, svi oni proizvodi koji se pripreme, obeležavamo ih QR kodom i markicom i samo se oni mogu naći na sajmu. Mikrobiološka analiza i analiza i ocene komisije i ocene stručnog žirija sve će nas to čekati u narednom periodu. Za sada je bitno da se ljudi prijave, oni koji su već krenuli sa pripremom, znam da ima Pirotske peglane, da već su ljudi napravili, da nam vremenski uslovi idu na ruku, tako da kao i prošle godine i minuli godina održimo jedan dobar sajam i promovišemo ne samo naše pirotske brendove, nego ukupnu turističku ponudu grada. Promocija pirotskih brendova od danas na 13. sajmu etno hrane i pića koji se održava u Beogradu i traje do 24. novembra. Turistička organizacija Pirot na ovom sajmu predstavlja manifestacije koje organizuje prvenstveno sajam Pirotske peglane kobasice. Članovi opšteg udruženja preduzetnika Pirot na ovoj sajamskoj manifestaciji predstavljaju gastronomske specijalitete i brendove Pirota – kačkavalj, peglanu kobasicu, staroplaninski med, lekovito bilje i ostale proizvode iz ovog kraja. Učešće pirotskih preduzetnika na sajmu organizuju Opšte udruženje preduzetnika, Ugovorna okružna privredna komora Pirot i Fond za razvoj poljoprivrede grada Pirota.
Povodom obeležavanja Dana roda kopnene vojske Srbije u Pirotu je danas organizovan prikaz naoružanja i opreme vojske. U holu Doma kulture prikazano je naoružanje specijalne jedinice kao i oprema policije. Predstavljen je i program 1500, model operacija Vojske Srbije, odnosno opremanja i obučavanja 1500 vojnika i starešina. Vojnici su nosili zaštitnu opremu i pokazali termovizijske kamere koje koriste. Demonstrirane su i vežbe borbe. Priređen je i kulturno-umetnički program. Predstavio se vojni orkestar i vojni folklorni ansambl Šajkača. Dan kopnene vojske Srbije i Dan pešadije obeležava se 16. novembra. Javno preduzeće Gradska toplana omogućava korisnicima da isplate svoja dugovanja kroz reprogram. U više mesečnih rata, uz zaključenje ugovora sa toplanom, korisnici mogu da izmire ove obaveze u narednom periodu. Direktor javnog preduzeća Gradska toplana Bratislav Ćirić kaže da su u toplani zadovoljni procentom naplate računa. Možemo slobodno reći da Piroćanci redovno izmiruju svoje obaveze. Naravno, postoji ona kategorija koja ima problema sa plaćanjem računa prema Gradskoj toplani. Mi smo za njih doneli odluku o reprogramu duga, tako da svi oni mogu da se jave ukoliko kasne, imaju dug i ne mogu da plate. Mi smo spremni da sa njima zaključimo reprogram. Reprogram podrazumeva dogovor sa našim korisnikom u zavisnosti o visini duga koji je u kašnjenju kod nas. U zavisnosti od toga mi pravimo sa njim reprogram, odnosno plaćanje na 3, 6 ili više rata. Opet kažem, u zavisnosti od visine duga i od platežne moći naših korisnika. U nastavku govorimo o obukama koje organizuje filijala Nacionalne službe za zapošljavanje, a na osnovu sporazuma o saradnji u organizaciji i realizaciji obuka za tržište rada za deficitarna zanimanja koji je potpisan između filijale službe i grada Pirota. Iz Nacionalne službe za zapošljavanje pozivaju zainteresovane nezaposlene građane da se prijave za obuke za određena zanimanja. Predviđene su obuke za zavarivače, zidare, tesare, armirače, rukovaoce građevinskih mašina za niskogradnju, viljuškariste i šivače. Potrebno je da su kandidati prijavljeni na evidenciju nezaposlenih Nacionalne službe za zapošljavanje u Pirotu, a za određene obuke je potrebno i da poseduju vozačku dozvolu B kategorije. Po završetku obuke polaznici će dobiti sertifikate. Prijavljivanje je do 23. novembra. Iz ove službe obaveštavaju da će sutra preko poštanske štedionice biti isplaćena redovna novčana naknada nezaposlenim licima za oktobar ove godine, a u petak će biti isplaćena privremena novčana naknada također za oktobar ove godine nezaposlenim građanima koji žive na i izvan teritorije autonomne pokrajine Kosovo i Metohija. U narednim minutima govorimo o temama iz oblasti zdravstva. Opšta bolnica Pirot u skladu sa preporukama Ministarstva zdravlja organizuje akciju preventivnih uroloških pregleda koja ima za cilj da poveća medicinsku prosvećenost muškaraca oko ranog prepoznavanja i lečenja karcinoma prostate i testisa. Preventivni urološki pregledi počeli su danas i bit će organizovani do 23. novembra u urološkoj ambulanti Pirotske bolnice od 15 do 18 sati. Svim zainteresovanim muškarcima bit će omogućeni pregledi prostate i ultrazvučni pregledi testisa mlađoj populaciji. Preventivni pregledi prostate rade se muškarcima starijim od 55 godina, a preventivni ultrazvučni pregledi osobama mlađim od 25 godina. Iz ove zdravstvene ustanove pozivaju građane da se odazovu ovim pregledima u cilju blagovremenog otkrivanja karcinoma prostate i karcinoma testisa, jer rana dijagnostika omogućava visok stepen izlečenja. U saopštenju Ministarstva zdravlja se navodi da se ova preventivna akcija pod nazivom Novembar organizuje u mnogim zemljama tokom ovog meseca. U sklopu Evropske nedelje testiranja na HIV i hepatitise u Zavodu za javno zdravlje Pirot će od 23. novembra do 28. decembra biti realizovana akcija dobrovoljnog, anonimnog i besplatnog savjetovanja i testiranja na HIV. Za ovo testiranje nije potreban uput lekara. Akcija se realizuje u Centru za kontrolu i prevenciju bolesti Zavoda s ciljem podizanja svesti o značaju blagovremenog dijagnostikovanja ovih infekcija.
Cilj ove inicijative, koja se realizuje u organizaciji i saradnji sa Institutom za javno zdravlje Srbije, dr. Milan Jovanović Batut, je da se kroz komunikaciju o dobrobitima testiranja na HIV i virusne hepatitise omogući što većem broju osoba da sazna svoj HIV status u što ranijem stadijumu infekcije. Ovogodišnji slogan obeležavanja ove nedelje je Saznaj svoj HIV status. Tradicionalno, kao i svake godine, Poljoprivredna stručna savjetodavna služba organizuje zimsku školu za poljoprivrednike. Škola je danas organizovana u Pirotu. Poljoprivredni proizvođači iz Pirota imali su priliku da steknu nova znanja na tradicionalnoj zimskoj školi Poljoprivredne savjetodavne stručne službe. Pa svakako da je bitno za proizvođače da čuju aktuelnosti, šta je to bitno, šta je to važno, je li, za poljoprivrednu, odnosno za tu njihovu proizvodnju. Uvek je korisno čuti neku novu stvar, primeniti neku novu stvar, vidjeti gde se greši, koji su to problemi u proizvodnji. To je svako korisno. I dobro je što ova poljoprivredna služba to organizuje za proizvođače. U svakom slučaju mi se dosta oslanjamo na njih, oni nas i obilaze i savjetuju. Bile su zastupljene aktuelne teme iz oblasti poljoprivredne proizvodnje. Mi imamo 11 tema koje moramo da obradimo u toku trodnevne zimske škole. To su uglavnom teme iz agrarne politike, organske proizvodnje, IPARD program, udruživanje i zadrugarstvo. Radili smo neke module za povećanje higijene prilikom berbe i maline i kupusa i jabuke, naravno higijena prilikom muže. Tako da razne module smo radili u toku godine, tako da moramo i to da prezentujemo proizvođačima. Tu je i vinogradarski registar i tu je i prerada, znači akcenat se stavlja i na diverzifikaciju i na vođenje nekih računovodstava i nekih kalkulacija na gazdinstvu. Pored stručnjaka iz Pirotske službe bilo je još troje eksternih predavača. Između ostalog govorili su o pravilnoj primjeni pesticida i upotrebi đubriva. Primjena đubriva treba da bude adekvatna, ne treba preterivati sa đubrenjem, treba odraditi sve analize zemljišta, znati koliko baciti i šta baciti, odnosno rasturati zapravo. Ja ću danas pričati na ovom predavanju o primjeni mikrobioloških zemljišta u poljoprivredi, jer će ona biti budućnost savremene poljoprivrede i da bi bili uspešni proizvođači moramo ići u korak sa vremenom i pratiti svet. U svetu je primjena mikrobioloških đubriva na visokom nivou. Zimska škola biće organizovana sutra u Babušnici, a preko sutra u Beloj Palanci. Dakle, predavanje u okviru Zimske škole za poljoprivrednike nastavljaju se narednih dana u Babušnici i Beloj Palanci. Let iz Niša do Dizeldorfa ukida se od 1. aprila 2019. godine, potvrđeno je iz kompanije Ryanair. Na niškom aerodromu kažu da su u pitanju komercijalne kompanije koje same odlučuju o sudbini letova. Detaljnije o ovoj temi u prilogu kolega iz televizije Zona Plus iz Niša. Od 1. aprila 2019. godine Ryanair više neće letiti iz Niša do Dizeldorfa. Na niškom aerodromu Konstantin Veliki kažu da aviokompanije same odlučuju o letovima i da je moguće razlog otkazivanja leta poskupljenje aviogoriva. Između ostalog, poskupljenje aviogoriva u jednoj meri jeste i uticalo na sve generalno svetske aviokompanije, uključujući i naročito niskotarifne aviokompanije, znači poskupljenje cene aviogoriva je u nekoj meri uticalo na to da aviokompanije primene ekonomičnije strategije poslovanja, a samim tim u nekoj meri usporilo donošenje odluka o uvođenju novih linija. Karte do Dizeldorfa mogu se kupiti samo do kraja marta 2019. godine. Niskotarifni avioprevoznik iz Irske, Ryanair, nastavlja da leti sa niškog aerodroma do Berlina, Milana, Bratislave i Stokholma. Svaka destinacija je izrazito primamljiva i sad u nekom trenutku našim putnicima odgovara linija Dizeldorf, ali postoji i veliki broj ljudi koji su zainteresovani za neku drugu destinaciju, pa će možda eventualno uvođenje neke nove destinacije biti od izuzetnog značaja za drugu putničku masu. U svakom slučaju svaka linija je od izuzetnog značaja, pre svega i u službi i u funkciji naših putnika. Odluka o letnjem redu letenja naredne godine donosi se do kraja decembra, a na aerodromu kažu da je otvorena mogućnost da će se u 2019. godini leteti do nekih novih destinacija. Trenutno iz Niša može da se otputuje do 11 gradova Evrope.
U nastavku Hronike govorimo o temama iz oblasti kulture. Gošća Hronike okruga na dlanu je Bojana Mitić iz Narodne biblioteke Pirot. Dobroveče i hvala vam na vremenu. Dobroveče, hvala na pozivu. Sinoć je održana promocija, odnosno književno veče posvećeno knjizi Lepa, zanimljiva i manje poznata mesta u pirotskom kraju autora Gorana Mitića i to je samo jedan od događaja koji organizuje Narodna biblioteka Pirot. I minulih nekoliko nedelja bilo je zaista dosta i to različitih raznovrsnih događaja koje je organizovala vaša ustanova kulture. Mesec novembar ove godine u Narodnoj biblioteci Pirot je posvećen pre svega novim knjigama koje polako pristižu sa ovogodišnjeg Beogradskog sajma knjiga. Posvećen je promociji knjiga zavičajnih autora i na kraju mogu da kažem da je posvećen i nama bibliotekarima, odnosno našem stručnom usavršavanju. Da. E sada ste pomenuli stručno usavršavanje. Pre nekoliko dana je održan jedan akreditovani seminar koji je organizovala Narodna biblioteka Pirot. Šta je bila tema tog seminara i kako je proteklo ovo usavršavanje? U pitanju su akreditovani seminari koje naša biblioteka kao matična biblioteka organizuje za bibliotekare Pirotskog okruga. Mi imamo zakonsku obavezu da svake godine organizujemo po nekoliko takvih seminara i naša biblioteka jeste centar okupljanja bibliotekara. Prošle nedelje smo imali jedan seminar koji je održala koleginica Jelena Jovin, bibliotekar informatičar i psiholog iz Biblioteke Matice Srpske iz Novog Sada. Seminar pod nazivom Motivisani bibliotekari pokreću svet. Jedna kreativna, edukativna radionica, korisna radionica, zato što pokazuje da motivisani bibliotekari jesu jedna neophodna karika u rešavanju različitih problema u biblioteci, jesu izvor kreativnosti i upravo cilj ovog seminara bilo je isticanje veština motivisanja, sticanje novih ideja i kako sve te ideje primijeniti u rad naše biblioteke. Pomenuli ste sada da učestvuju bibliotekari iz celog Pirotskog okruga na seminarima u Narodnoj biblioteci Pirot. Nije kraj kada govorimo o ovom načinu usavršavanja. Sutra nas već očekuje još jedan seminar koji je namenjen radnicima biblioteka u okrugu. O čemu se radi? Tako je, nastavljamo stručno usavršavanje. Sutra sa početkom u 10 sati, opet u našoj biblioteci, biće održan seminar Ko to tamo priča. Seminar Bibliotekarskog društva Srbije. Predavač je koleginica Milena Kostić, koja radi u biblioteci, Univerzitetskoj biblioteci Svetozar Marković u Beogradu. Interesantan naziv, dakle, ko to tamo priča. Šta je tema ovog seminara? Tema ovog seminara je upravo da se pokaže koliko je važno lobiranje za biblioteke, koliko je važno javno zagovaranje, zatim koliko je bitno primere dobre prakse isticati kako bismo i mi našu struku usavršili. Također biće govorio o tome koja je uloga biblioteke u agendu Ujedinjenih nacija za održivi razvoj do 2030. godine i verujem da će seminar biti kreativan, koristan kao i prethodni. Da, i na ovom seminaru će učestvovati, dakle, bibliotekari iz okruga. Iz okruga, tako je. Da. Kada govorimo o tim načinima usavršavanja, jeste da se seminari organizuju ovde u Pirotu i u drugim gradovima i vi učestvujete i na sličnim i drugim načinima usavršavanja u drugim gradovima širom Srbije, ali i u inostranstvu. Između ostalog, osim seminara, tu su i brojne konferencije. I kao predavači i kao slušalci. I kao slušalci. Pa evo kad ste već pomenuli konferenciju u oči sajma, imali smo jednu konferenciju, međunarodna konferencija u Beogradu, u Narodnoj biblioteci Srbije. Konferencija Kakva nam biblioteka treba, koju su organizovali EUNIK mreža i delegacije Evropske unije. I tada smo imali priliku da čujemo zaista značajna predavanja eminentnih stručnjaka iz oblasti bibliotekarstva. To su bile kolege iz Beča, iz Nemačke, Francuske, koleginice iz Univerzitetske biblioteke, iz Narodne biblioteke Srbije. Zaista dobri primeri kako treba raditi, kako bi se poboljšale usluge u biblioteci, kako bi se kod ljudi stvorila jedna čitalačka navika. Pored toga, izdvojila bih okrugle stolove na kojima učestvujemo i u okviru toga bih rekla da dve koleginice evo već sutra u Novom Pazaru imaju okrugli sto gde će predstaviti rad na temu stari zanati u našem kraju. Prošle godine na istom mjestu su predstavile također rad na temu česme u pirotskom kraju. Pa evo i na taj način mi pokušavamo da usavršimo naš rad i da nešto i mi prezentujemo. Prošle godine smo imali predavanje u Trebinju, imali smo rad Umpe Lumpe u bibliotekama, također i u Bugarskoj gde smo predstavili našu kulturnu i javnu delatnost, ono šta naša biblioteka može njima da ponudi i to je bila opet međunarodna konferencija gde smo mogli da čujemo izlaganja i kolega iz drugih zemalja.
Dakle, nastavlja se usavršavanje ovde u Pirotu, ali i u drugim gradovima. Eto, sada smo čuli u Novom Pazaru predstavnici Narodne biblioteke Pirot ovih dana. Hvala vam mnogo na ovom gostovanju i vidimo se sutra na ovom seminaru. Hvala vama, vidimo se. Učenici osnovne škole 8. septembar ostvarili su zapažene rezultate na republičkom finalu 13. dopisne matematičke olimpijade koja je održana u Beogradu. Drugu nagradu osvojio je Nikola Popović, učenik 5. razreda, treća nagrada pripala je Milici Krstić, učenici 7. razreda, Nikoli Popoviću i Ani Mateović, učenicima 5. razreda. Nevena Jončić, učenica 5. razreda, dobila je pohvalu. Mentor učenika je nastavnik matematike Goran Antonijević. Učenici 3. razreda ove škole učestvovali su u radionicama povodom obeležavanja Međunarodnog dana deteta. Radionice su bile usmerene na promociju dečijih prava, a posebno proslavi Dana deteta. Ova škola organizuje i drugi po redu festival nauke pod sloganom Nauka je za svakog đaka. Deci iz vrtića predškolske ustanove Čikajova Zmaj na zanimljiv način biće predstavljeni nastavni predmeti. A učenici 1. i 3. razreda osnovne škole 8. septembar sa učiteljicom Lidijom Janković danas su povodom Svetskog dana televizije posetili našu medijsku kuću i uručili nam prigodne poklone, svoje likovne radove i deo fotografija zaposlenih u našoj medijskoj kući od osnivanja, poželevši nam da trajemo još dugo. Direktor naše televizije, novinari, snimatelji, montažeri i realizatori upoznali su mališane sa radom televizije i kako se stvara i emituje program. Sinoć je održan drugi koncert u okviru projekta Doma kulture Pirot utočište prognanih nota koji je podržalo Ministarstvo kulture i informisanja. Pred pirotskom publikom nastupili su violinista Felix Sajo i pijanistkinja Klaudija Brako. Pirotskoj publici jedan od najuvaženijih svetskih violinista današnjice Felix Sajo i pijanistkinja Klaudija Brako predstavili su se programom koji su pripremili specijalno za ovaj nastup. Na repertoaru koncerta violina svetskog virtuoza, sonate Mozarta, Beethovena, Franka. Na programu su kompozicije iz 18., 19. i 20. veka, najlepše sonate koje su napisane za violinu. One jesu stare, kao i moja violina koja je iz 1774. godine, ali ono što je važno je da svaki umetnik udahne novi život svakoj od ovih kompozicija. Ovo su sonate koje su večne. Ovaj program je pripremljen specijalno za ovaj koncert i to je jedno putovanje kroz vreme od Mozarta do Franka. Raditi sa maestrom je stvarno nešto izuzetno. Putovati iz Milana u Rim, dolaziti u večni grad uvek je nešto stvarno što je. Tako da je to bilo jedno divno iskustvo i uopšte nije bilo teško. Ajo je do sada nastupao širom sveta. Pijanistkinja Klaudija Brako svoju karijeru posvetila je kamernoj muzici. Sam predaje kamernu muziku na konzervatorijumu, baš zato što smatra da solistički koncert je lep, ali podeliti muziku sa drugim ljudima ima jednu sasvim drugačiju dimenziju i to je nešto što je za nju, odnosno to obogaćuje jednog umetnika, jednostavno to je ono, to je bilo njen izbor. Fascinante. Umetnicima iz Italije se veoma dopao grad. Žao im je što nisu imali više vremena za boravak u Pirotu. Ljudi su veoma ljubazni. Dopao mi se grad, a veoma su mi se dopali i gastronomski specijaliteti. Voleo bih da smo imali malo više vremena za boravak u Pirotu. Nadam se da će biti prilike za to u budućnosti. Naratori na koncertu bili su sopran Dragana Moles i Francesca Bernava. Ovo je prvi put u stvari da je Felix Sajo na Balkanima, a samo da podsjetim, znači on je prodao najviše ploča klasične muzike svih vremena. Mnogo mi je drago što su me ljudi iz Doma kulture pozvali da učestvujemo u ovom projektu i ono što je za mene važno jeste da se u ovaj grad, odnosno da se u ovaj grad dovede ljudi koji su stvarno vrhunski umetnici, bez obzira da li su poznati ili ne, zato što da je neko poznat meni to stvarno nije važno. Važno je da je neko ko poštuje muziku i ko želi da je podeli sa drugim ljudima.
Ovo je drugi koncert italijanskih umetnika u Pirotu u okviru projekta Doma kulture Utočište prognanih nota, koji je podržalo Ministarstvo kulture i informisanja. Na prvom koncertu, Pavaroti kroz notu i reč, nastupili su jedan od šest Pavarotijevih učenika, bariton Luigi Cirillo, mezzosopran Chiara Stella Onorati i pijanista Giulio De Luca. Još par informacija iz oblasti kulture pred sam kraj hronike. Ansambl Narodnog pozorišta Pirot večeras gostuje u Beogradu. Od 20 sati u ustanovi kulture Vuk Karadžić igraju predstavu To kod nas ne može da bude. Koncert beogradske grupe Barka Dilo u petak će biti održan u klubu Doma kulture. Počinje u 21 sat, cena karte je 250 dinara. A u utorak izložba koju organizuje Istorijski arhiv u Pirotu pod nazivom Sjedinjene američke države, Srbija od 1918. do 2018. diplomatski i kulturni odnosi. Dakle, izložba će biti otvorena u utorak u galeriji Čedomir Krstić. Pokrovitelj izložbe je grad Pirot. Srećna slava svima koji slave Aranđelovdan u ime ekipe naše televizije. Želimo vam prijatno večer.